Po Bojovićevim rečima, sama činjenica da smo u mandatu ove vlade pomogli više od 3000 porodica na Kosovu i Metohiji i zato investirali preko 2 milijarde dinara, govori o brizi Srbije o narodu na Kosovu i Metohiji. Divne kuće u selu Mogila, za kojih, ja mislim, za koje većina ljudi nije ni čula u centralnoj Srbiji, ali treba da čuje. Ovakva mesta postoje. Vlada Srbija vodi računa o svakom građaninu, o svakom čoveku. Vidimo ovdje da smo pomogli ljudima da iz izuzetno loših uslova pređu u divne uslove, da žive u kućama koje su dostojne ljudi. Svaki čovjek na Kosovo i Metohiji ima pravo da živi dostojanstveno. Mi pomažemo u tom cilju, pomažemo na više načina. Pomažemo investicijama tako što im pravimo kuće, omogućavamo da dobiju odgovarajuću mehanizaciju i u tom cilju smo podelili samo u mandatu ove vlade, preko 1500 raznih uređaja, male, sitne i krupne mehanizacije. Podelili smo i stoku, pomogli smo im u poljoprivredi. Smatram da je to način na koji se pomaže ovim ljudima da steknu uslove pod kojima mogu da žive, da se razvijaju i da ostanu na ovoj teritoriji, da naprave pomak u svom životu, da budu jednostavno zadovoljni sa životom koji mogu da žive ovde na, u pokrajini Kosova i Metohije. Vlada Republike Srbije naravno će nastaviti da pomaže još više, još bolje. Tražit ćemo svaki način da unapredimo život ovih ljudi i da im damo veru u budućnost, da im omogućimo da dođu do posla tako što će sami naći mesto pod suncem i naći način na koji da privređuju. Da podsjetim da smo u proteklom periodu podelili preko miliona i posadnica. Očekujemo već ove i iduće godine da će te sadnice davati takav prinos da će ovaj prostor ovdje biti značajan u proizvodnji voća. Presjednik privremenog organa opštine Kosovska Vitina zahvalio je predsjedniku Aleksandru Vučiću i Kancelariji za Kosovo i Metohiju na dosadašnjoj pomoći. Koristim priliku da se ime porodice zahvalim predsjedniku Aleksandru Vučiću, direktoru Marku Đuriću sa njegovim saradnicima koji su izvojili sredstva da bi pomogli ove dve porodice, da bi oni imali makar neke minimalne ustave za, za njihov normalan život. Ovo je životno pitanje. Evo vidite sami gdje smo mi živeli, u kakvu kuću smo živeli. Nema voda, nema, nema ništa. Kad pada kiša, prokišnjava, to je katastrofa. U nastavku posete Zoran Bojović posjetio je i kompaniju KOPLAST u Šilovu, koja se bavi proizvodnjom plastike i biorazgradivih kesa. Ja već, kao što znate, već 4-5 godina radim i funkcionišem i evo vidite, zahvaljujući pre svega privrednom organu u općini Gnjilane, predsjedniku ovaj, privrednog organa Saši Miloševiću. A, sada je ovaj, došlo do ove posete i nadam se, očekujem, sa pravom očekujemo države Srbije da dobijem neka posticajna stresa pre svega za kupovinu mašina, jer kao što znate, kod mene je konkurs otvoren 24 sata, a, posao ima za... Kog želi da, da da radi u svako vreme može doći i započeti posao. Slušajte, na privatnom sektoru treba da se bazira kompletna privreda celoga sveta. Znamo da na malim i mikro preduzećima praktično preko 95% sveta funkcioniše. Ovo je sjajan primjer, kompanija Coplast ovde u Šilovu na i Metohiji daje primjer kako je moguće praviti proizvode koji su toliko traženi da u tri smene ne može da se proizvede onoliko koliko je potrebno. Drago mi je da vidim da naši ljudi imaju ovakvu proizvodnju i da proizvode bio razgradive kese za džubre, za prodavnice, za hleb, za samoposluge i to je budućnost. Takve male proizvodnje definitivno vlada Republike Srbije na čelu sa predstavnikom Aleksandrom Vučićem i Kancelarija za Kosovo i Metohiju na čelu sa Markom Đurićem pomažu i planiraju da pomažu ovakve projekte tim pre što smo mi prošle godine imali veliku akciju sa velikim brojem projekata koji su već realizovani i planiramo to da nastavimo i u budućem. Ovo je primjer kako treba funkcionisati i u svakom slučaju smo spremni da uložimo napore i razmotrimo mogućnosti da pomognemo da se ovakva proizvodnja poveća, da se omogući da toliko proizvodi koliko je tražnja lokalno tržišta. Pomoćni direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju nastavio je posjet u opštini Gilane u selu Straža, gde je obišao socijalno ugroženu desetošlanu porodicu Ivana Cvetkovića, koja se bavi poljoprivredom i stočarstvom, a nakon toga u koretištu socijalno ugroženu šestošlanu porodicu Marka Maksimovića, kojima je u rešavanju stambenog pitanja pomogla Kancelarija za Kosovo i Metohiju. Za mene i za moju porodicu mnogo znači ovaj novi objekt koji mi, koji mi je sagradila Kancelarija za Kosovo i Metohiju i vlada Republike Srbije mnogo znači, bolje će uslovi odnosno na uslovi da smo do sada živjeli. Bez svega zahvalio bi se kancelari za Kosovo i Metohije koja je izašla u susjet, a konkretno ovoj porodici, da im se reši to stambeno pitanje. I oni su uvek voljni ukoliko dobiju prave inicijative i prave predloge i uvek su spremni da podrže ovakve projekte. Ono što je bitno jeste da mi kao privremni organ jesmo servis svih građana i naša uloga to da prepoznamo a, pravu situaciju i prave te slučajeve kojima trebamo pomoći i kojima trebamo izaći u susret. Ono što je bitno i u narednom periodu, ono što ćemo stalno raditi i malo za malo promeniti u odnosu na raniji period. To je već ovih dana, već su ili juče ili prekjuče krenule komisije opštinske koje će ubići svaku, svaku porodicu, odnosno sve one koji su podneli zahtjev u protekom periodu, a također svi građani mogu i dalje dostavljati te zahtjeve za pomoć i u vezi izgradnje i rešavanju tih stambenih potreba, kao i u vezi poljoprivrede. Tako da ćemo u narednom periodu, do kraja meseca, bit će uh, svaka ta komisija ili komisije više njih, obići će sve skoro porodice, I na osnovu toga formulisit ćemo i prioritete, tako da bi rešavali te slučajeve i kako ne bi bile greške i kako ne bi stvarali neslugu, već da na pravi način rešimo konkretan problem. Vidi se jedna velika životna radost kod ljudi što sada imaju osnova gde da žive i kako da žive, jer do uslovi su bili izuzetno loši. I prosto a, nadam se da svi oni sagledavaju koliko vlada Republike Srbije ulaže napora, i sredstava da se unapredi život ljudi ovde na Kosovo i Metohiji, posebno u sredinama koje su mešovite i gde oni inače teško žive i teško nalaze mogućnost zaposlenja. I u narednom periodu nastavit će se sa rešavanjem gorućih problema stanovništva kao i pružanje pomoći tamo gde je najpotrebnije.